Kraj školske godine, još jedna školske godine i to je dobra prilika da pohvalimo i nagradimo najbolje učenike naše škole. Pre svega tu mislim na nagrađivanje i pohvaljivanje maturanta koji odlaze iz škole, ali i da nagradimo učenike koji su postigli značajne rezultate na republičkim takmičenjima i na najbolji način prezentovali i Ekonomsku školu Pirot, ali i grad Pirot. Tako da će biti nagrade za osvojena mesta, imamo dva treća mesta na republičkim takmičenjima, jedno je treće mesto iz računovodstva i drugo iz matematike. I nagradit ćemo učenike, sportiste, imamo sportsku halu K, imamo najbolje uslove kada je u pitanju nastave fizičkog vaspitanja, ali sve van nastavne i sportske aktivnosti, tako da je sve više učenika mladih sportista koji su učenici naše škole, a kažem po najbolji sportisti u svojim rangovima, u svojim disciplinama u gradu i šire. Nagradit ćemo najboljeg učenika sportistu juniora za 2016. godinu, a našeg učenika Lazara, najbolju juniorku sportistinju grada Pirota Anđelu Pavlović. Nagradit ćemo učenika sportistu naše škole i učenicu sportistu naše škole.